Učenje robotike je zabavno i zanimljivo, podstiče timski rad i uči djecu kako da razmišljaju. Četvrto državno takmičenje Svjetske olimpijade robotike okupilo je učenike srednjih škola i osnovce nižih razreda iz svih krajeva Crne Gore. Mi smo prošlogodišnji osvajači, bili smo u prilici prošlogodišnji učitelj na svjetskom takmičenju iz ove iste robotike. Znači, naš robot je napravljen tako da prije svega prati randomizaciju koja može doći od strane sudija, što je ključno pravilo ovog takmičenja. Mi smo napravili robota u EV3 koji ima funkciju da pređe mapu tako što uz pomoći dizalice pomjera. Njegova funkcija je sa ovom kao rampom da uzme kocku i da je odvuče gdje je robot bio. Naš zadatak po našoj starostnoj grupi, to je seniorskoj starostnoj grupi, bio je da se napravi autonomna luka, gdje će naš robot izvršiti određeno, znači neke osnovne lučne obaveze, kao što su, na primjer, skladištenje kontejnera, punjenje gorivom i slično. Mi smo napravili robota i njegova funkcija je, ima ovaj veliki motor koji pokreće ruku dolje. Ruka je korisna za hvatanje korala, smeća i spašavanje kita. Svjetska olimpijada robotike je globalno takmičenje posvećeno nauci, tehnologiji i obrazovanju. Naša zemlja je olimpijadi pristupila prije 3 godine na prijedlog Mašinskog fakulteta. Ideja takmičara jeste da dobiju neke realne životne probleme, izazove sa kojima se čovečanstvo susreće, pa da se ti izazovi prilagode njihovom nivou i uzrastu kako bi oni napravili robote koje bi u svakodnevnim životnim situacijama mogli biti od pomoći. Grujičić kaže da su zadovoljni odzivom, ali je siguran da to može bolje. Naredne godine žele da okupe još više ekipa, prošire takmičarske kategorije i uvedu neke nove stvari kako bi bili primamljiviji učesnicima. S obzirom na to da se ove godine međunarodno finale održava u Panami, gdje će učestvovati najbolji timovi svih zemalja, mi ćemo se potruditi da pošaljemo 3 najbolja tima u Panamu. Osim međunarodnog finalnog takmičenja u Panami, pobjednički timovi će imati mogućnost da učestvuju i na takmičenjima u Danskoj ili Mađarskoj.